6. poglavlje, samilost i požrtvovanost. Allah milostivi kaže u Kur'anu ashabima: oni više vole drugima nego sebe, mada im je i samima potrebno. Sura Hašr, 9. ajet. Prva priča. Služenje gosta u mraku. Jedan ashab je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i požalio mu se na veliku glad i slabost. Baš tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem ni sam nije imao ništa od hrane, ali ipak on upita nekoliko ashaba: hoće li iko noćas od gosti ovog čovjeka u moje ime? Jedan od ansarija Medinjana reče: o Allahov poslanice, ja ću to učiniti. I tako taj ansarija uzije tog gladnog ashaba svojoj kući te reče tajno svojoj ženi: slušaj, ovaj čovjek je poslanikov sallallahu alejhi ve sellem gost, mi ćemo ga ugostiti u njegovo ime sa ovim što imamo. Žena odgovori: tako mi Allaha, ja nemam nikakve hrane osim sasvim malo za djecu. Muž joj reče: ti uljuljaj djecu da zaspu bez večeri dok ja budem sjedio sa gostom. Kad nam dodaš hranu, smanji plamen u fenjeru tako da čovjek ne primijeti da ja ne jedem ništa s njim. Tako i bi sve po dogovoru. Cijela familija pa i mala dječica su zaspala gladne da bi se gost mogao najesti od jedine hrane u njihovoj kući. Zbog toga događaja Allah objavio sljedeći ajet hvalići njihovu požrtvovanost i samilost: oni više vole drugima nego sebe, mada su i sami u potrebi. Ima dosta ovakvih primjera iz života ashaba. Omer radijallahu anhu pokušava da sustigne Ebu Bekra radijallahu anhu. Omer radijallahu anhu prenosi: jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio od ashaba prilog za veliki ratni pohod na Allahovom putu. U to vrijeme ja sam imao nešto bogatstva u svom vlasništvu. Mislio sam u sebi: Ebu Bekr radijallahu anhu me uvijek nadmaši u trošenju na Allahovom putu. Ovog puta Allahovom milošću ja ću njega premašiti jer sad imam nešto blaga kod sebe. Tako sam zanešen tom idejom otišao kući. Kad sam ušao u kuću, svo blago sam podijelio na dva jednaka dijela. Jedan sam ostavio svojoj poroci, a drugi punio na leđima poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad me poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao, on mi reče: jesi li šta ostavio svojoj poroci, Omere? Omer radijallahu anhu odgovori: jesam, o Allahov poslanice. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem: koliko? Omer radijallahu anhu: tačno polovicu svega. U tom trenutku dođe Ebu Bekr radijallahu anhu sa tovarom na leđima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga upita: šta si ostavio svojoj poroci, o Ebu Bekr? Ebu Bekr radijallahu anhu odgovori: ostavio sam je Allaha i njegovog poslanika. Omer radijallahu anhu je taj dan priznao sebi da neće nikad moći prestići Ebu Bekr radijallahu anhu. Allah veličanstveni kaže u Kur'anu: natječite se jedni s drugim u dobrim djelima. Sura Maida, 408. ajet. Takvo natjecanje je itekako poželjno i dobro došlo. Inače, ovaj događaj se zbio za vrijeme pohoda na Tebuk, kada su ashabi na poslaniku sallallahu alejhi ve sellem poziv dali maksimum od sebe. Neka i Allah svemoći nagradi za to u ime svih muslimana. Amin. Priča o kozijoj glavi. Ibn Omar radijallahu anhu kaže: jedan od ashaba je dobio na poklon koziju glavu. Pošto imaju komšiju s većom porodicom, mislio je da je on u većoj potrebi za hranom nego on, te je stoga poslao tu glavu svom komšiji na poklon. Opet, njegov komšija se sjetio nekog drugog za kojeg je on mislio da je u još većoj potrebi nego on sam, pa imam poslao tu koziju glavu tom drugom čovjeku. I tako je ta glava prošla kroz 7 porodica na isti način, dok se na kraju nije vratila osobi od koje je počela kružiti kao poklon. Iz ove priče možemo zaključiti kakvi su ashabi bili. Mislili su više na druge, mada su i sami bili krajnje siromašni. 7. poglavlje. Odvažnost i hrabrost. Strah od smrti je bio nepoznat ashabima, da su zbog toga bili neustrašivi i odvažni. Osoba koja može gledati u smrti u lice je spremna da se suoči sa svakom situacijom. Za njega ovaj svijet i njegove draže nemaju nikakve privlačnosti, te se nikakva ne pretjera i ne boji. Volio bih da me Allah svemoćni obdari sa ovom njihovom osobinom. Prva priča. Alijina odvažnost na Uhudu. Neispunjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem uputstva je pretvorilo očiglednu pobjedu muslimana u bitci na Uhudu u poraz, o čemu smo već govorili u prvom poglavlju. To je bila zaista vrlo teška situacija za muslimane. Bili su stjesnuti sa svih strana, te su mnogi izgunili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je i sam bio opkoljen neprijateljskom ruljom,
koji su povikle vjeruješ da će ga tada ubiti da je već gotov i mrtav. Ta laž se pronijela kroz bojno polje kao munja, zbog čega su ashabi bili šokirani i potpuno smućeni. Ali akeram Allah već ukaže, bili smo okruženi neprijateljima sa svih strana, ja nisam mogao vidjeti poslanika s.a.v. nigdje. Prvo sam ga tražio među živima, pa onda među mrtvima, ali ga nisam mogao vidjeti. Pomislio sam tada u sebi, to je nemoguće da on pobjegne sa bojnog polja. Najvjerojatnije da je Allah silni ljut na nas zbog naših greški, pa ga je uzdigao na nebesa. Za mene ne preostaje ništa drugo nego da se bacim na neprijatelje i borim dok me ne ubiju. Tako sam ja nasrnuo na mušrike svom silom, probijajući se dublje i dublje u njihove redove sve dok nisam ugledao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bio sam van sebe od sreće što je još živ i znao sam da ga je Allah štitio melekima od kafirskih sablji. Ja mu brzo priđu i stado uz njega. U tom trenutku jedna grupa se ustremi na nas. On mi reče, Alija, sredi! Ja naval na njih golom sabljom i natrajuši nazad, ubi nekoliko njih. Malo poslije druga grupa naval na nas i poslanik s.a.s. opet reče, Alija, sredi! Ja nasrnu i na njih svom žestinom dok se ne nadoši ubijeg. To je bilo tada da je Džibril alejhi selam došao i pohvalio Alija, karamallahu veđu, za njegovu odvažnost i odanost poslaniku s.a.v. Poslanik s.a.v. je tada rekao, Alija pripada meni i ja pripadam njemu. Na to mu Džibril alejhi selam reče, a ja vam pripadam u dvojici. Druga priča, Omerovo preseljenje u Medinu. Omer radijallahu je dobro poznat po svojoj odvažnosti i hrabrosti. Kada su muslimani u početku bili slabi i nejaki, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se pomolio Allahu milostivo da je ojača sa Omerovim prijelazom na islam. Allah silni je prihvatio njegovu dobu i pomogao je. Abdullah ibn Masud radijallahu anhu kaže, mi nismo mogli klanjati namaz u Kabi sve dok Omer radijallahu anhu nije primio islam. Alija karamallahu veđu kaže, prvi muhađiru se napustili Meku krišom, strahujući od Kureša, ali kad je Omer radijallahu anhu odlučio napustiti Meku, objesio na rame svoju sablju, uzeo svoj luk i strijele i otišao u Kabu. Prvo je obio smireno tevaf oko Kabe, a onda klanjao namaz. Poslije toga je otišao od grupe do grupe namrgođenih Kureša i svako je rekao, kome god je stalo da ga majka njegova plakiva i žena da mu ostane udovica, a djeca siroćad, neka iziđe van svijetog hrama, Kabe i suoči me. Niko nije imao pravo da odgovori na taj njegov izazov. Treća priča, predanje o Saidu bin Džubeiru i Hadžađu bin Jusufu. Duh odvažnosti se prenosi i na nasljednike ashaba, tabine, dobri. Ova priča govori o poznatom tabinu Saidu bin Džubeiru, rahmetullah alejhi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, najbolji džihad je reći istinu lice nepravedna vladara. Ova priča govori o toj vrsti džihada. U to vrijeme je vladao poznati krvnik Hadžađ bin Jusuf kao guverner za Hidžaz i Irak. Vladari u to vrijeme nisu zaostali u propagiranju vjeri, uprko svojim mahanama, ali ih mi smatramo silnicima jer su bili kontrast pravednim vladarima u početku islama. U to vrijeme je bio oružani sukob između Hadžađa i ibn Esata. Said rahmetullah alejhi je bio na strani ibn Esata koji je bio poražen od Hadžađa. Posle izgubljene bitke Said rahmetullah alejhi je potražio utočište u Mekki. Hadžađ je izdao naredbu gradonačelnik Mekke da uhapsi Saida rahmetullah alejhi i da ga sprovede u Kufu gdje je bilo njegovo sjedište. Gradonačelnik koji je bio vrlo grub čovjek je sazvao cijelu Mekku i pročitao im naredbu kralja Abdul Malika. Osoba koja da utočište Saidu bit će pogubljena kao i on. On je onda rekao okupljenim ljudima, tako mi Allaha, ja moram ubiti osobu koja dadne utočište Saidu rahmetullahi alejhi, čak će njegove komšije biti kažnjene i njihove kuće porušene do temelja. Said rahmetullahi alejhi je poslije nekog vremena uhapšen uz velike teškoće te je sproveden u Kufu pored Hadžađa. Sljedeći dijalog je tekao između njih dvojice. Hadžađ, kako ti je ime? Said, moje ime je Said, odnosno sretnik. Hadžađ, kako ti ime ocu? Said reče, Džubeir, pošišani. Hadžađ, ne, ti si u stvari Saki, odnosno bijednik, sin Kusejra, odnosno kusastog.
Said, moja mati je znala moje ime bolje nego ti. Hađaš, ti si bjednik i tvoja mati je bjednica. Said, znalac skriveni stvarnosti je neko drugi, to jest Allah, mimo tebe. Hađaš, pazi, otiće ti glava s ramena. Said, onda mi je moja majka dala odgovarajući ime, to je sretno je da pogine kao šehid od silnika kao što je Hađaš. Hađaš, poslat ću te u džehennem. Said, da ja mislim da ti imaš takvu moć nadamno, ja bih onda tebe uzeo kao svog boga. Hađaš, kako je tvoje vjerovanje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Said, on je bio vjesnik milosti i poslanik Allahu, poslao sa savršenom uputom za sva stvorenja. Hađaš, šta kažeš o halifama? Said, ja nisam njihov čuvar, svako će odgovarati za svoja djela. Hađaš, ko je najbolje četvorci prvih halifa? Said, onaj koji je bio najsposobniji da zadovolji Allaha silnog. Hađaš, koji je to bio najsposobniji da zadovolji Allaha? Said, to zna samo onaj koji zna šta je u grudima skriveno i šta srce taji. Hađaš, je li Alija u džennetu ili džehennemu? Said, to bih ti mogao reći samo onda kad bi posjetio i jedno i drugo mjesto i vidio njihove stanovnike. Hađaš, kako ću ja proći na sudnjem danu? Said, ja sam nesposoban da primim znanje o neviđenom. Hađaš, ti nećeš da mi kažeš istinu. Said, ali ja ti nisam ni slagao. Hađaš, čuo sam da se nikada ne smiješ. Said, ja ne vidim ništa vrijedno smijeha, jer zašto da se smije onaj koji je stvoren od prašine i još treba da se pojavi na sudnjem danu, te je stalno okružen nevoljama i iskušenjima. Hađaš, e, ja se smijem. Said, pa Allah nas je stvorio sa različitim narodima. Hađaš, e, sad ću da te pogubi. Said, vrijeme i način moje smrti je davno predodređen. Hađaš, Allah me pretpostavio tebi. Said, niko se ne može hvaliti svojom blizinom Allahu dok ne bude znao svoj stupanj u dženetu, a samo je Allah znalac neviđenog. Hađaš, zašto da ne budem ponosan na svoju vezu sa Allahom kad sam ja uz halifu, a ti uz pobunjenike? Said, ja sam sa ostalim muslimanima mimo vas i ja mrzim fitnu, smutnju, ali niko ne može promijeniti Allahovo određenje. Hađaš, šta kažeš onome što prikupljamo za halifu? Said, ja ne znam šta vi prikupljate za njega. Hađaš je poslao da se donese zlato i srebro i tkanine iz riznice te i pokaza Saidu, rahmatullahi alejhi. Said reče, ove stvari su korisne ako možeš s njima da obezbijediš sebi mir na dan obračuna, kad će svaka dojlja zaboraviti dojenče i svaka trunca pobaciti plod u utrobi svojoj i kad ništa osim dobrih dijela neće od koristi čovjeku biti. Hađaš, zar ti misliš da ovo što smo prikupili nije dobro? Said, vi ste ih prikupili, pa vi najbolji znate jesu li dobre. Hađaš, da li bi volio išta od ovih stvari za sebe? Said, ja volim samo ono što Allah voli. Hađaš, teško se tebi. Said, teško je s onome koji je odbijen od dženeta i natiran od džehennem. Hađaš, uznemiren, kako hoćeš da te pogubi? Said, onako kako bi volio i sam da budeš pogubljen. Hađaš, krvniće, vodi ovog čovjeka i pogubi ga. Dok su ga odvodili, Said rahmetullah alejhi se nasmijao. Kad su rekli Hađađu o tom njegovom gestu, on ga pozvao nazad. Hađađ, zašto su se nasmijao? Said, zbog tvoje bahatosti prema Allahu i njegove blagosti prema tebi. Hađađ, ja ubijam čovjeka koji je izazvao razdor među muslimanima. Krvniće, smakni ga predamno. Said, mogu li otklanjati dva rekata namaza? Poslije otklanjanja namaza on proći. Ja okrećem lice svoje kao pravi vjernik prema onome koji je nebesa i zemlju stvorio. Ja nisam od onih koji njemu druge ravnim smatraju. Sura Al-An'am, 79. ajet. Hađađ, okreni ga od naše kible prema kibli Javjera, prema kibli židova i kršćana, koji su sami napravili razdor i smutnju među svojim sebenicama. Njegova lica su odmah okrenula na drugu stranu. Said, kuda god da se okrenete, tamo je Allahova strana. Sura Bekara, 115. ajet. Hađaš, položi ga na lice, mi smo zaduženi samo za vanjštinu. Saida, rahmetullahi alejhi, položi na lice. Said reče, od zemlje vas stvaramo i u nju vas vraćamo i iznijećemo vas po drugi put izvesti. Sura Taha, 25. ajet. Hađaš, smakni ga. Said, ja svjedočim da nema Boga osim Allaha, koji je jedan i koji nema partnera, ja svjedočim da je Muhammed njegov rob i poslanik.
Tada smo odsjekli glavu. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Poslije pogubljenja toliko je krvi isteklo iz njegova tijela da je čak i Hadžadž bio zaprepašten time. Kad je upitao svoje doktore za mogući razlog, oni mu rekoše: njegova smirenost i opuštenost u vrijeme smrti je sačuvala njegovu krv u normalnom stanju. Obično ljudi koji znaju da će biti pogubljeni budu predstavljeni i njihova krv se od tog straha gruša i ostaje većinom u tijelu pogubljenog. Ima mnogo primjera o ljudima kao što su ima Ebu Hanifa, ima Malik, ima Ahmed bin Hanbel i drugi propagator istine koji su bili nepokolebljivi uprkos mučenjima nepravednih vladara.